Dobroveče, počinje Info 5 za utorak 23. maj. Ja sam Milica Aksentijević, a ovo su najvažnije vesti dana. Na teritoriji opštine Priboj danas proglašen dan žalosti. 17. maja grad Užice raspisao javni poziv za Užički program lokalnog partnerstva Udružimo se. Budžet uvećan. Vlada Srbije izmenila uredbu za otkup mleka u prahu domaćeg porekla i povećala podršku sa 500 na 750 miliona dinara. Završen karate turnir Tara Open u Bajnoj Bašti. Sutra sunčano i toplo, u Užicu do 23 stepena. Na teritoriji opštine Priboj proglašen je dan žalosti zbog tragično nastradalog sugrađanina Ervina Ćelahmetovića, koji je danas sahranjen. Grad Užice 17. maja raspisao je javni poziv za Užički program lokalnog partnerstva Udružimo se za 2023. godinu. U ovoj godini za ove namene izdvojeno je 33 miliona dinara, od čega grad Užice iz budžeta izdvaja 20 miliona, dok vlada Švajcarske kofinansira sa 13 miliona dinara. Javni poziv za ovogodišnji program Udružimo se otvoren je do 6. juna. Kroz Užički program lokalnog partnerstva Udružimo se u prethodnim godinama radili su se projekti na više od 50 lokacija kako u gradu Užicu, tako i u seoskim mesnim zajednicama. Rađena su dečija igrališta, sportska igrališta, šetališta, mesta za odmor, uređenje partera u školi Dušan Jerković i drugi projekti, a sve to na inicijativu građana koji su bili uključeni u ovaj program. I ove godine raspisan je javni poziv za Užički program lokalnog partnerstva Udružimo se, koji predstavlja direktno uključenje građana u planiranju budžeta i predlaganja projekata koji se mogu raditi u njihovom neposrednom okruženju. Za ovogodišnji program sredstva su uvećana, a grad Užice dobio i podršku vlade Švajcarske. Dakle, Užički program lokalnog partnerstva Udružimo se ove godine raspisan je 17. maja i javni poziv traje sve do 6. juna. I ovo je dobra prilika da pozovemo naše sugrađane da se udruže, da predlože projekte u njihovom neposrednom okruženju, bilo da je reč o dečijim igralištima, sportskim igralištima, mestima za odmor, šetalištima, uređenju uopšte javnih površina. Ono što ovaj javni poziv u najvećem delu razlikuje od prethodnih javnih poziva jeste, pored činjenice da je odvojen značajno veći budžet, ukupan budžet za ove namene je sada 33 miliona dinara. 20 miliona dinara odvajamo direktno iz našeg budžeta, 13 miliona dinara dobijamo kofinansiranje od strane švajcarske vlade. Nakon konsultacija grada Užica sa predstavnicima građana seoskih mesnih zajednica, osetljivih grupa i predstavnicima civilnog društva, donesena je odluka da će pojedinačna podrška po projektu u ovoj godini biti uvećana u odnosu na prethodnu, kada je iznosila do 1 milion dinara po projektu. Pojedinačna podrška ove godine po projektu biće 4 miliona dinara. A za projekte u seoskoj sredini do 2 miliona dinara neophodno je 20 potpisnika inicijative redovnih poreskih platiša, odnosno ljudi koji izmiruju obaveze po osnovu poreza na imovinu. Za projekte od 2 do 4 miliona u seoskoj sredini to je 30 pokretača inicijative. U gradskoj sredini za projekte do 2 miliona neophodno je 25 potpisnika inicijative, a za projekte od 2 do 4 miliona 40 potpisnika. Takođe, unapređenje se odnosi i na našu nameru da svake godine i obavezno finansiramo projekte koji se odnose na osetljive grupe, bilo da je reč o osobama sa invaliditetom, bilo da je reč o romskoj zajednici, bilo da je reč o korisnicima socijalne pomoći, i za te projekte smo spustili prag na 20 potpisnika inicijative sa jednim delom obaveznih potpisnika upravo predstavnika osetljivih grupa. Grad Užice poziva sve zainteresovane građane da se uključe u ovogodišnji program Udružimo se, da predlažu projekte, jer se samo na taj način mogu istaći stvarni prioriteti u gradu i u selima. Svi predlozi koji ne stignu da se urade u ovoj godini preneće se u naredne godine, kada će i biti urađeni. Predsednica vlade Srbije Ana Brnabić predstavila je vladin izveštaj da će u narednom periodu 12.368 policijskih službenika obezbeđivati 1.832 škole u Srbiji, kako državne, tako i privatne. Dodala je da je počeo sa radom elektronski sistem prijave nasilja nad decom na platformi Čuvamte. Također, predsednica vlade navela je da će vlada razoružati Srbiju i da će 90% dozvola za oružje biti povučeno.
Opštinsko veće Prijepolje dalo je predlog odluke o razrešenju vršilaca dužnosti direktora biblioteke Vuk Karadžić i turističke organizacije Prijepolje. Također, većnici su dali saglasnost da na mesto direktora biblioteke bude postavljen Zvonko Mandić, dok je za direktora turističke organizacije predložen Petar Vasiljević. Ove tačke naći će se na sljedećem skupštinskom zasedanju. U nastavku opštinskog veća u Prijepolju većnici su dali predlog odluke o razrešenju dužnosti direktorke turističke organizacije Dragane Braklić, kao i direktorke biblioteke Vuk Karadžić Marije Svičević. Svi smo već upoznati da je trenutnim direktorima turističke organizacije Prijepolje i biblioteke u Prijepolju istekao mandat i samim tim Skupština je trebala i pre da zaseda da donese rješenje o razrešenju i imenovanju novih vršilaca dužnosti. Pošto to po koalicionom sporazumu pripada Srpskoj naprednoj stranci, mi smo dali dobre kandidate, nadamo se, koji ispunjavaju sve uslove i koji će odmah moći da nastave posao i u turističkoj i u biblioteci. Nadamo se, neće biti nikakvih zastoja i da ćemo samo naprediti rad ove dve institucije. Također, jedan od većih problema u opštini Prijepolje jeste taj što za javno komunalno preduzeće LIM već duži vremenski period ne mogu da nađu adekvatnog kandidata koji će biti postavljan na mesto direktora. Po koalicionom sporazumu to pripada drugoj političkoj partiji, oni nisu dostavili predlog za imenovanje novog direktora. Mi smo i dalje stava da to treba što hitnije da urade, jer mi nećemo ono što je na nama, nećemo da negde snosimo odgovornost, sve ostalo morate sa koalicijom partnera. Po našem dogovoru od pre neki dan, oni imaju kandidata, samo nije moguće u ovom momentu, a nama se žuri zbog ove dve institucije, hoćemo da završimo do kraja mjeseca i da zakažemo, to jest, nadam se da će danas predsjednik Skupštine zakazati Skupštinu do kraja mjeseca da rešimo tu situaciju. Sve ostalo u narednom, nadam se, u brzim danima da ćemo rešiti. Na ovoj sednici veća predloženi su i novi vršioci dužnosti za dve javne ustanove. Na mesto direktora turističke organizacije Prijepolje predložen je Petar Vasiljević, diplomirani turizmolog, dok je za funkciju direktora biblioteke Vuk Karadžić predložen Zvonko Mandić, nekadašnji urednik muzičkog programa Doma kulture u Prijepolju. Ove tačke dnevnog reda razmatraće se na narednoj sednici Skupštine opštine Prijepolje. Novih 150 metara asfalta u naseljenom mestu Šarampavo u Prijepolju u mnogome će značiti stanovnicima. Ono što će također usrećiti Prijepoljki i Prijepoljce jeste povratak ozelenjene površine, klupica i betonskog natpisa Nada u blizini mosta u Šarampovu. U delu Prijepolja kod rekonstruisanog mosta Šarampov nekada je postojao uređeni prostor sa klupicama, ozelenjenom površinom i betonskim natpisom Nada, gde su Prijepoljke i Prijepoljci voljeli da odmore i uživaju u pogledu na reku Lim. Nakon što je taj uređeni prostor poprimio novi izgled, to jest postao nezvanični parking, došlo je vreme za vraćanje na staro, da se Nada vrati u Šarampovo, ali i u samo Prijepolje. Da će tako i biti, uverava nas predsjednik opštine Drago Popadić, koji je posetio radove na asfaltiranju čak skoro 150 metara u tom delu. Nastavljamo prvo da uređujemo ono što je najbitnije, da sređujemo polako grad, a dalje idemo i sređivanje i drugih gradskih delova. U planu je da u narednim danima imat ćemo i preko 50 novih parking mesta preko novog mosta u Prijepolju. Idemo i zatrpavamo čuvenu rupu kod gimnazije. Hoćemo da na neki način, to su male stvari, ali koje će značiti mnogo. Opredeljena sredstva za novi asfalt u Šarampovu iznose 1.600.000 dinara. Ono što predsjednik dodatno iznosi jesu i detalji sa sastanka sa predstavnicima Srbija voda. Dogovor sa Srbija vodama je dogovoren da se skinu zaštitni bedemi u Šarampovu i sami tim čim se skinu bedemi, mi dajemo komunalnom nalog da se pokosi, jer smo vidjeli da ima izrasle trave na tom šetalištu i da se očisti. Građevinska sezona vezana za radove na asfaltiranju novih deonica i rekonstrukciji starih uveliko je otpočela u Prijepolju. Na pomolu su još mnogo stotina metara novog asfalta do kraja godine, kao i novina po pitanju rada javnih preduzeća. Vlada Srbije izmenila je uredbu za otkup mlijeka u prahu domaćeg porekla i povećala podršku sa 500 na 750 miliona dinara, što je povećanje od 250 miliona dinara. Pravo na podršku imaju proizvođači registrovani do kraja prošle godine za obavljanje delatnosti proizvodnje kakaoa, čokolade i konditorskih proizvoda. Ukupna vrijednost podrške za otkup mlijeka u prahu objavljena je u službenom glasniku.
Nakon svečanog obeležavanja početka projekta odvajanja kućnog otpada u naseljenom mestu Zlatibor, došla je na red i raspodela komunalnih posuda. Sa podelom se krenulo od naseljenog mesta Obudojevica i uz kante dolazi i prateći ugovor koji se potpisuje sa korisnicima i u njemu je precizirano kako se održavaju kante, da je bitno da stoje unutar parcele i da ih treba izneti određenim danima na saobraćajnicu kako bi bile ispražnjene. Svaki korisnik će dobiti i flajer informativnog karaktera iz kog se naknadno može informisati. Komunalno javno preduzeće Zlatibor Čajetina započelo je podelu komunalnih posuda individualnim domaćinstvima u naseljenom mestu Zlatibor. Podeljene su zelene kante predviđene za odlaganje klasičnog komunalnog otpada i plave namenjene odlaganju reciklabilnog. Prilikom podele edukatori će iskoristiti priliku da u kratkim crtama informišu korisnike o pravilima primarne separacije otpada, o pravima i obavezama korisnika i o dinamici pražnjenja otpada. Mi smo danas izašli na teren sa 3 edukatora, ali svakim danom ćemo povećavati taj broj. U ovom trenutku mi imamo pripremljenih 300 kompleta, što je znači negde oko 600 kanti. Vidjet ćemo kojom dinamikom ćemo uspevati dnevno da, da kažem, delimo. To je naš prioritetan posao, posao komunalnog javnog preduzeća Zlatibor, gdje ćemo, da kažem, sve druge poslove trenutno malo umanjiti, odnosno njihov obim smanjiti, kako bismo u što kraćem roku uspeli da podelimo kante u naseljenom mjestu Zlatibor. Bitno je jako da otpad koji odlažemo u plavu kantu bude pravilno selektovan, odnosno se tu zaista nađu papir, plastika, karton. Korisnici na naseljenom mjestu Zlatibor su prilično specifični u odnosu na samo naseljeno mjesto Čajetina i sasvim sam sigurna da će jednom korisniku trebati više posuda. Moram napomenuti da on odmah na licu mjesta našim edukatorima može reći da mu je neophodan veći broj kanti. On će ih zadužiti također bez nadoknade. Nakon obilaska terena koji je planiran za podelu komunalnih posuda, viđeno je da jedan broj korisnika ne boravi trenutno na datim adresama. Doneta je odluka da se svakom domaćinstvu ostave komunalne posude u okviru njihovog dvorišta i da se na vratima ostavi koverac sa izjavom neophodnom za potpis, pravila primarne separacije otpada i flajer. Prvo pražnjenje dolazi 31. maja, zelene kante je potrebno taj dan izneti isključivo uz saobraćajnicu. 7. juna dolaze i plave i zelene kante na pražnjenje. Prilikom podizanja primarne separacije otpada, odnosno plavih kanti, naši radnici će vršiti kontrolu i beležit će ukoliko ona nije dobro izvršena. Takva kanta bit će ostavljena da je pokupio vozilo za mešani otpad. Naše koleginice iz kontakt centra će pozvati to da već da vide u čemu je problem, da li možda nisu dovoljno informisani ili tako dalje, a ukoliko i nakon toga ne budu odvajali kako treba, bit će zaračunata druga tarifa za mešani otpad koja je dosta skuplja u odnosu na korisnike koji selektuju. Svaka stambena zajednica u naseljenom mjestu Zlatibor će dobiti plave i zelene kontejnere čija će se podela izvršiti preko upravnika stambene zgrade. Novina u odluci upravljanja komunalnim otpadom jeste obaveza svih apartmana, apart hotela i drugih ugostiteljskih objekata koji se bave izdavanjem da unutar stambene jedinice istaknu pravila pravilne separacije otpada i obezbede 2 kante. Narodni muzej Užice predstavlja poseban spomenički kompleks koji je od svog osnivanja, tačnije od 1946. godine, smešten u 2 zgrade izgrađene pred Drugi svjetski rat za potrebe Narodne banke. O stalnim postavkama muzeja i njegovoj dugoj istoriji razgovarali smo sa direktorkom Slavicom Stefanović. Početak rada Narodnog muzeja Užice vezuje se za 12. jul 1946. godine, kada se osniva i inicijativni odbor za prikupljanje starina u Užičkom kraju. Kroz svoju dugu istoriju Narodni muzej prolazio je kroz različite vidove organizacija, a pored grada Užica on pokriva teritorije i 9 opština Zlatiborskog okruga. Ono što posetioci obično misle da su samo ove 2 zgrade, da je to samo muzej. Ove 2 zgrade muzeja i ova 4 podzemna tunela, to je dakle ovo što se nalazi u gradu sa Jokanovića kućom, dakle sa stalnom muzejskom postavkom u gradu, a na Kadinjači imamo memorijalni kompleks koji je otvoren 79. godine i posveđen borcima Užičkog radničkog bataljona. Osim toga, u sastavu muzeja je četvrti lokalitet, odeljenje Narodnog muzeja Užice u Novoj Varoši.
Svako navedeno odeljenje Narodnog muzeja ima svoje stalne postavke, a što se tiče grada Užica, posetiocima su na raspolaganju dve, a to su postavka muzeja Ustanka 1941. godine, koja obuhvata period od martovskih događaja 1941. u Jugoslaviji do pada Užičke republike, i Užice, nastanak i razvoj, koja tretira period od praistorije do savremenog doba. Osim toga, ono što je značajno, što ne smemo zaboraviti, a to je nikako ne smemo zaboraviti, legat Mihajla Milovanovića. Znači, sve sugrađane pozivamo kada su slobodni, kada imaju slobodno vrijeme da dođu, da posete legat, jer on čuva zaostavštinu tog prvog akademskog slikara iz Užičkog kraja. Čuva njegovu zaostavštinu i moramo, ne smemo zaboraviti da je on bio slikar vrhovne komande u Prvom svjetskom ratu i da je prošao sve strahote sa vojskom preko Krfa i Albanije sve do Kajmakčalana. Dakle, to ne smemo nikako zaboraviti, a mi svakako kao muzealci, kao ljudi iz struke, radimo na tome da uvećamo te fondove, da prikupimo još više predmeta kojima ćemo obogatiti, odnosno eksponata koji ćemo obogatiti ovu postavku. Osim stalnih postavki i legata slikara Mihajla Milovanovića, posetioci mogu videti i lapidariju antičkih spomenika za koji je Narodni muzej prošle godine dobio vrednu nagradu u Alenu. To je lapidarijum antičkih spomenika koji tretira period druge polovine drugog veka do četvrtog veka. Dakle, 23 reprezentativna antička spomenika mogu se vidjeti tamo. Osim toga, istoriju namenske proizvodnje od 1928. do danas također mogu vidjeti, ali ovdje u trezorima tu se prikazuju i prezentuju autentične mašine iz perioda Užičke republike. Dakle, to je fabrika koja je radila tih 67 dana. Tu je dakle bio je smešten jedan deo fabrike i ona je proizvodila za naše borce na ratištu. Podsjetimo, zgrade Narodnog muzeja su pod zaštitom države kao nepokretno kulturno dobro od izuzetnog značaja. U galeriji Ustanove kultura u Bajnoj Bašti održano je predavanje Stevice Karapandžina, pukovnika Vojske Srbije. On je govorio na temu vera i vojska o značaju vojnog sveštenstva u vojnim jedinicama. U organizaciji Ustanove kultura u Gradskoj galeriji u Bajnoj Bašti održano je predavanje na temu vera i vojska. O tome je govorio Stevica Karapandžin, pukovnik Vojske Srbije, inače autor knjige Verska služba u Vojsci Srbije, uticaj na operacije kopnene vojske. On je i rukovodio procesom vaspostavljanja verske službe u našoj vojsci. Crkva se fundamentalno zalaže za mir, u određenim situacijama se može i blagosloviti dopustiti rat, odnosno rat može biti opravdan, odbrambeni rat uvijek može biti opravdan. Ukoliko znači, imamo u Svetom pismu zapovest da se Gospod zapovest daje kada te neko udari po jednom obrazu, okreni mu i drugi, kako onda u tom slučaju vojnik pravoslavni hrišćanin može u ratu situaciji upotrebiti naoružanje i neutralizati neprijatelja, a može i čak i obavezan, jer se radi o ispunjavanju ne jedne nego više, odnosno dve zapovesti, a druga je ta koja opravdava i u stvari traži od vojnika. To je zapovest da nema veće žrtve kada se život položi za bližnjeg. To je tema predavanja i ja ću napraviti jednu retrospektivu od faktički prvog rata koji je počeo još na nebu pa se preneo na ljude, na prve ljude koji su se rodili sa naslednim prvoroditeljskim grehom, to su Kain i Avel. Tu se tada desilo prvo ubistvo kada je Kain ubio brata Avelja i neposredni povod je bila zavist, ali u suštini je pala ljudska priroda, pa sve do današnjih dana. Napravit ću osvrt na nosta mesta, na Starom zavetu, Novom zavetu, svetotačko predanje, u cilju da se ta tema koja je prilično u našem društvu poslednjih 7-8 decenija bila zapostavljena, jednostavno postoji veliko i narazumevanje tematike. Pukovnik Stevica Karapandžin ističe da je uloga vojnog sveštenstva veoma bitna. Prve podatke o uspostavljanju zakona o vojnom sveštenstvu nalazimo u periodu vladavine knjaza Miloša 1839. godine. Postoje poslovi koje niko drugi ne može da radi i da ima takav značaj kakav može da ima vojni sveštenik, a također zbog prirode svešteničkog poziva postoje neki poslovi koje oni ne mogu raditi. I oni imaju status oficira sa čitavim nizom specifičnosti tog statusa, poput toga da nemaju pravo komandovanja, da se oslovljavaju prema činu koji imaju u crkvi, da mogu nositi bradu, da ne mogu upotrebljavati naoružanje itd. Na ovu temu Stevica Karapandžin govorio je u Beogradu, Austriji, Švajcarskoj, Sremskoj, Niškoj i Šumadijskoj eparhiji.
Prelazimo na sport. Udruženje distrofičara Zlatiborskog okruga organizovalo je 15. po redu memorijalni šahovski turnir Car, na kome je učestvovalo 18 takmičara. Ova manifestacija predstavlja i deo aktivnosti u okviru obeležavanja nedelje borbe protiv mišićne distrofije. Memorijalni šahovski turnir Car organizuje se u znak sećanja na prerano preminulog člana Udruženja distrofičara Zlatiborskog okruga Vladimira Mojsilovića Cara. Kao vrsnom šahisti i velikom prijatelju ovog udruženja, njegovi poznanici su procenili da je ovo adekvatan način da mu odaju poštu i počast. Prema tome, ovaj turnir, koji je do sada već dobio status tradicionalnog, ove godine održan je po 15. put, a za razliku od prethodnih godina, kada su se takmičari okupljali na Tari, ove godine odlučeno je da domaćin bude grad Užice. Ovom prilikom snage preko šahovske table odmerilo je ukupno 18 takmičara iz 9 udruženja iz različitih delova Srbije. Svi smo voljni da igramo šaha, ali šah je u drugom planu u odnosu na ovo sam vid druženja, sam vid da se vidimo posle mjesec, dva mjeseca, tri mjeseca, jer ovo je celokupna Srbija ovde. Tako da ovaj rezultat je bitan, ali nebitan u našem današnjem druženju, tako da sve je drugo, sve rezultat. Svi smo pobednici kako god na kraju bude. Ima tu koji se bore za taj uspjeh, za prva mjesta, ali cilj je turnira da se mi družimo i da se mi viđemo, ili to nam je prilika koji smo mi u kolicima ili osobe sa invaliditetom da se viđaju i da se druže. A ovaj turnir je povodom našeg bivšeg cara, koji je bio stvarno jedan izvrsni šahista, ono vreme što sam ga ja kratko jedno vreme poznavao. Pa više smo došli da se družimo i da ukažemo čast našem kolegi Mojsiloviću. Memorijalni šahovski turnir Car organizuje se svake godine u posljednjoj nedelji maja, a predstavlja deo aktivnosti u okviru obeležavanja nedelje borbe protiv mišićne distrofije, koja se ove godine obeležava od 22. do 28. maja. To je zapravo negdje i prilika da se ovom društvu, kao i celokupnoj javnosti, negdje skrene pažnja, pre svega na prava i mogućnosti osoba sa invaliditetom obolelih od progresivnih neuromišićnih bolesti, ali da se na taj način ukaže i na nužnost njihove celokupne afirmacije u društvu. Sama manifestacija ustanovljena je od 1973. godine na inicijativu Evropske organizacije distrofičara sa sedištem u Sloveniji i od tada naravno u različitim evropskim zemljama, uključujući Republiku Srbiju, kao što sam rekla, kroz različite aktivnosti se organizuje. Organizovanje memorijalnog šahovskog turnira Car podržano je od strane Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, a sve aktivnosti Udruženja distrofičara Zlatiborskog okruga u okviru nedelje borbe protiv mišićne distrofije organizuju se pod okriljem Saveza distrofičara Srbije kao krovne organizacije. Na 28. po redu karate turniru Tara Open, koji se od 1995. godine svakog maja održava u Bajnoj Bašti, okupilo se više od 350 takmičara iz 38 klubova iz Srbije, Crne Gore i Bosne i Hercegovine. Prvo mjesto ekipno zauzeo je karate klub Gornji Milanovac, a turnir je bio i kvalifikacioni za Balkansko prvenstvo za mlađe uzraste. Na 28. karate turniru Tara Open u organizaciji karate kluba Omladinac u sportskoj hali u Bajni Bašti okupilo se preko 350 takmičara iz 38 klubova iz Srbije, Bosne i Hercegovine i Crne Gore. Takmičenja su održana u katama i borbama, zastupljene su sve uzrasne kategorije. Turnir je otvorio predsjednik Karate Federacije Srbije i potpredsjednik Evropske federacije Slavoljub Piper, koji je rekao da rado dolazi u Bajnu Baštu i na Taru, koja je trenažni centar srpskog karatea. Gospodin Piper govorio je i koje su dobrobiti bavljenja karateom. Samo pouzdanje, psihofizička stabilnost, povećanje koncentracije i sve ono što većina sportova ne može da vam pruži, to vam pruža karate kao borilački sport, odnosno karate je sport kao i svaki drugi. Naravno, ne koriste se lopte, mreže i tako dalje, ali se koriste neki drugi sportski rekviziti. Ali moram da kažem da Bajna Bašta ima dugu tradiciju i kvaliteta i kvantiteta kada je karate sport u pitanju. Imate Neđa Ordagića, koji je bio veliki šampion u karate sportu, reprezentativac Srbije. Imate Milenka Ordagića, koji je nacionalni trener reprezentacije Srbije. To govori sve o kvalitetu ovog kluba
i ovaj klub okuplja veliki broj karate sportista. Učesnike turnira i roditelje pozdravio i zamenik predsjednika opštine Bajina Bašta Milenko Ordagić, koji je i savezni trener karate reprezentacije Srbije. Ovaj turnir danas jeste i kontrolni turnir za naše mlade takmičare za balkansko prvenstvo koje se održava u Baru u Crnoj Gori već sljedećeg vikenda, tako da ovdje danas i pored onih koji idu i oni koji normalno ovog puta neće biti na balkanskom, treba da se potrudite da pokažete najbolje što znate, da najbolji pobedi, odnosno pre svega najspremniji u ovom trenutku. Turnir Tara Open bio je i kvalifikacioni za balkansko prvenstvo koje se za vikend održava u Baru u Crnoj Gori za mlađe uzrasne kategorije. Srbija je lider u regionu, pa se i u Baru očekuju dobri rezultati, a glavni konkurenti bit će karatisti iz Turske, kaže Slavolju Piper. Posle fudbala karate je najmasovniji sport, a najviše predstavnika na turniru imao je domaćin. Domadinac ima oko 60 predstavnika, što u pojedinačnom nastupu, što u ekipnom. Uzrasne kategorije su zaključio sa seniorima, znači sve kategorije su zastupljene. Najviše ima ove dečice. Mi smo se trudili da na ovaj naš tradicionalni turnir i po tradiciji uključimo najmlađe, kojima je ovo faktički prvi nastup u svom gradu. A što se tiče ovih seniorki, oni su već, devojaka i nešto malo mlađih od njih, svakog vikenda na turniru, i ovaj turnir za njih danas predstavlja još jedan faktički samo malo jače trening. Na balkanskom prvenstvu mladinac će predstavljati Luka Simić, Saša Milićević i Jana Filipović. Na turniru Tara Open ekipni pobednik je karate klub Gornji Milanovac, drugi je Čačak, a treći Užice. Najviše bodova sakupio je mladinac, ali kao domaćin nije bodovan u zvaničnoj konkurenciji. U organizaciji lokalne samouprave opštine Sjenica, porodice Partaljević i ustanove za sport počeo je drugi po redu turnir u malom fudbalu u čast Aleksandra Aca Partaljevića. Memorijalni turnir Aleksandra Aca Partaljevića dobija na važnosti, drugi po redu, i kako kaže prvi čovjek opštine, to je za mlade. Naša omladina, naša mladost odrasta i sazrijeva u zdravom ambijentu, a sport de facto jeste zdrav ambijent. Sa zadovoljstvom, evo drugi put, imam tu čast da otvorim memorijalni turnir u malom fudbalu koji nosi ime do AEN-a, našeg fudbala i sportskog radnika pokojnog Aca Partaljevića, i vjerujem da je to jedan način da naše zaslužne građane uvažimo i na taj način i promovišemo sport, a i odamo počast zasluženim ljudima u sportu Sjenice. Ispred tehničke organizacije ovog puta sve na visini zadatka. Ovo je ovogodišnji drugi memorijalni turnir Aco Partaljević, Aleksandar Aco Partaljević. Okupio je 17 ekipa u seniorskoj kategoriji, 6 ekipa pionirska kategorija, 4 ekipe veteranske i 4 kadetske kategorije. Ima li ekipa sa strane? Ima, kako ne, veliku zahvalnost dugujemo okolnim opštinama. Ivanjica, Novi Pazar, Nova Varoš, naravno, gdje su nam prisutni predstavnik Sportskog saveza Nove Varoši, koji su poslali svoje ekipe da učestvuju, da upriliče ovaj memorijalni turnir. Porodica ne krije zadovoljstvo što ima podršku lokalne samouprave za ovu manifestaciju, i kako reče stariji sin, živeće ovaj turnir. Mnogo mi je drago što se taj turnir nastavio. Već su dve utakmice odigrane gdje je bilo dosta publike, zdrava priča, u tom ludom vremenu gdje je puno tužnih stvari, tragičnih stvari. Ovo je baš, što kažu, za svakom dobro došlo da... I poruka je da će ovaj turnir živjeti. Mi se nadamo da hoće. Dok ste vi tu. Dok smo mi tu, dok imamo podršku i opštine i ustanove za sport i porodice, nadam se da hoće. Igru mladosti u malom fudbalu podršku pruža i susjedna opština iz Nove Varoši. I ovoga puta smo došli da podržimo ovaj turnir, a i oni dolaze kod nas. Tako da je ovo uzajamno poštovanje i razmjena nekih sportskih mišljenja i druženja. Inače, ove godine ćemo se još družiti posle ovog turnira u Kolašinu na Mosiju, tako da, eto, to je nešto što treba pozdraviti, da ima nešto i u Sjenici, kao što mi imamo u Novoj Varoši, i stvarno podržavamo sve aktivnosti koje se ovdje sprovode. Šta reći? Turnir ima poruku da okuplja mlade, gdje će se stvoriti nova prijateljstva, ono što je i sam Aleksandar Aco Partaljević voleo.
I na samom kraju da vidimo kakvo nas vreme očekuje sutra. Sutra toplo i sunčano sa razvojem oblačnosti na severu zemlje. Maksimalna temperatura do 28 stepeni. U Zlatiborskom okrugu pretežno sunčano i do 25 stepeni. U Užicu od jutarnjih 15 do maksimalnih 23 stepena. U četvrtak i petak mogući kratkotrajni lokalni pljuskovi sa grmljavinom. Poštovani gledaoci, podsjetimo se još jednom najvažnijih vesti dana. Na teritoriji opštine Priboj danas proglašen dan žalosti. 17. maja grad Užice raspisao javni poziv za Užički program lokalnog partnerstva Udružimo se. Budžet uvećan. Vlada Srbije izmenila uredbu za otkup mleka u prahu domaćeg porekla i povećala podršku sa 500 na 750 miliona dinara. Završen karate turnir Tara Open u Bajnoj Bašti. Sutra sunčano i toplo, u Užicu do 23 stepena. Poštovani gledaoci, bilo je to sve za ovo izdanje Info 5. Sa novim vestima i događajima vidimo se sutra u isto vrijeme. Ukoliko ste nešto propustili, možete ispratiti na našim društvenim mrežama i zvaničnom YouTube kanalu. Ostanite uz program Televizije 5. Prijatno večer.